Dobro večer i dobrodošli u izdanje magazina Sve u svemu za petak 11.11. Nadam se da će ove silne jedinice u današnjem datumu donijeti sreću našoj reprezentaciji večeras. Osim nezaobilazne teme fudbala kojom ćemo se baviti, imat ćemo i neke ženske osvrte na ovu najvažniju sporednu stvar na svijetu, kako je često nazivaju. A kada su tu žene, neizostavna je priča i o modi, muzici, aktuelnim informacijama i još mnogo toga da vam što ugodnije prođe narednih 45 minuta. Zato ostanite uz nas. Dan odluke u susret baražu utakmica Bosne i Hercegovine Portugal. Novi projekti grupe Atentat i Amela Ćurića. Treći izbor za najbolju web stranicu u Bosni i Hercegovini. Fudbalska euforija traje od ranih jutarnjih sati i tako već nekoliko dana. Svega smo par sati pred odlukom koja bi mogla promijeniti istoriju fudbala u našoj zemlji. Kolone navijača su pred ulazom u Zenicu i ispred stadiona Bilino polje. Navijački duh je prisutan kod sviju, zastave se vijore na svim vidnim mjestima, a najbolje će nam situaciju dočarati naš kolega Muhamed Mizić koji se nalazi u žiži dešavanja. Muhamede, dobroveče. Dobro večer, Melina. Dobro si rekla, euforija. U životu nisam vidio veću euforiju i više žute i plave boje na jednom stadionu. Tačno si rekla, rijeka navijača je stigla večeras u Zenicu na Bilino polje. Evo, ostalo je sasvim malo vremena do početka same utakmice u 20 sati, a kako navijači imaju utjecaja na same igrače, reći će nam moj gost večeras, a to je Vlatko, koji je vrhunski nogometaš prije svega. Bio, dobro, ali dalje jeste, ako se ne varam, igrate i humanitarne utakmice i sve ostalo. Kako navijači imaju i koliko utjecaja na igrače? A prije svega, dobro večer, pozdrav tebi, hvala za poziv u emisiju, pozdrav Milini i vašoj televiziji, naravno gledaocima koji gledaju vašu televiziju. Pa sigurno da je ovo jedna neobična utakmica, veoma bitna i veoma važna za našu reprezentaciju, ali navijači sigurno večeras na Bilinom polju, kako si sam rekao, sve žuto-plavo. Ja se nadam da će to naši igrači pri prvom izlasku ovdje na teren za nekih pola sata vidjeti koliko večeras svi žele da im pomognu i da odemo na jedno veliko takmičenje. Evo, zajedno smo bili na promociji jednog filma gdje se pokazalo koliko je Ronaldo u stvari opravdao svoje ime mašina kad je u pitanju nogomet, to jest fudbal. Kako možete prokomentarisati sam taj film, evo, koji je emitovan prije same utakmice? Pa dobro, možda je malo nespretno, ja sam Igoru rekao možda ne bi bilo dobro da večeras to gleda Spahić i naši odbrambeni igrači, ali moram iskreno reći da mnogo smo znali o njemu, ali ono što su oni prikazali, što smo vidjeli mi na tom filmu, istinska prava mašina, ali ja ipak mislim da on nije sam Portugal, da on, ovo ipak jedan sport u kojem je cjelina bitna, ne pojedinac, sigurno da može on promijeniti neku akciju i dat gol slobodnjaka i tako dalje, ali mislim prije svega da naši igrači znaju da je on jedan veliki igrač, ali
Ja mislim da i Portugalci znaju da mi imamo velike igrače za večerasnju utakmicu. Na kraju moram iskreno reći da smo mi sazrli kao ekipa i da je Safet Sušić sa svojim stručnim štabom, odnosno našim igračima koji igraju u velikim evropskim klubovima, su napravili ovu cjelinu, kompaktnost, i mislim da sa razlogom imamo i pravo i nadu da se nadamo da mi iz ove dvije utakmice možemo i želimo otići na jedno veliko takmiče, to je Evropsko prvenstvo. Bilo je dosta priče o tome, hoće li se igrati, neće li se igrati, naravno evo večera se igra. Koliko je to isto utjecalo na igrače, da li je to bio neki pritisak? Pa dobro, sigurno da mediji, vi ste mediji to prenijeli, ljudi pišu da neće Zenicu, hoće ovo. Međutim, ja sam prije dva minuta pričao sa jednim UEFA-nim oficirom, interesiralo me, ja sam ga pitao direktno šta znači za UEFA-u ako Ronaldo ne bude na evropskom prvenstvu. Pa kaže on, ništa ne znači, bit će Bosna Hercegovina, bit će Džeko. Znači, nije to baš tako kako se špekuliše, da mnogi milioni, mnogi transferi, ugovori, mnogi reklame koje Ronaldo ima, padaju u vodu, ali očigledno do UEFA to ne interesuje. I ja mislim da je to tako, jer na kraju krajeva, čim smo dospjeli do baraža, čim smo napravili ovoliko velikih rezultata, ovoliko velikih transfera naših igrača u Evropskoj ligi, mislim da je UEFA itekako bitno i itekako vodi računa u Bosni i Hercegovini. Koliko fudbal može ujediniti narod? Pa vidjeli ste, ja to govorim, sinoć sam rekao na jednoj dobroj emisiji, a ja sam to rekao prije 5 godina, ova reprezentacija, ova naša nogometna fudbalska reprezentacija je jedina nepodijeljena ustanova u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da političari koji vode ovu državu, odnosno žele da vode ovu državu, nek dođu večeras u Zenicu, nek sjede malo pored televizora, nek izađu u Bosnu i Hercegovinu, u Široki, u Banja Luku, u Bugojno, u Travnik, u Zenicu, u Bjeljnu, da vide oni da je ovo jedan dobar modus kako bi oni trebali da ustroje i vode ovu državu. Mislim da će večeras nogomet, fudbal, lopta, Džeko, Spakić pomoći to našim političima, ali pomoći ovoj državi iz ovoga sivila koje se nadilo našoj državom, da jednostavno oni mogu da nas odvedu u Evropu. Postoji li neka vaša prognoza ili još uvijek to malo držite onako povučeno? Idemo dalje. Idemo dalje. Evo Melina, bio je to gospodin Vlatko Glavaš. Ja moram spomenuti još da stadion još uvijek nije pun. Znači, stadion se još uvijek puni zato što vani je strašno, kad moram reći u tom žargonu, koliko navijača čeka da uđu i da zauzmu svoje pozicije i počnu navijati. Večeras je Bilino polje, jedan krucijalan moment nam daje, i večeras je Bilino polje Bosna i Hercegovina. Sretno Zmajevi, Muhamed Mizić iz Zenice. Hvala Muhamede, tebi i tvom gostu. A ja ću u studiju svakako nastaviti razgovor o fudbalu, ali iz jednog drugog ugla, ugla mladih i uspješnih žena. One su sinoć zablistale na prvoj večeri Fashion Weeka, to su manekenke Slađana Pejić i Delila Softić.